Počeli su radovi u ulici Tošin Bunar koji će do maja sljedeće godine biti proširen i spojen sa Vojvođanskom ulicom. Projektom je predviđeno da ova ulica ima tri saobraćene trake u oba smera sa razdelnim ostrovom na sredini, osvetljenjem i kompletno uređenom kanalizacijom i vodovodnom mrežom. Prema rečima nadležnih to je neophodno s obzirom na frekventnost saobraćaja u ovom delu grada. Vrednost radova iznosi 129 miliona dinara, a izvodi ih Direkcija za građevinsko zemljište Beograda.